S obzirom na to da turistička organizacija Nikšić djeluje u svim sferama našeg grada, kao i sa željom da sugrađankama uljepšaju 8. mart, realizovan je 8-martovski poklon sajam, u okviru kojeg su podijeljeni pokloni pripadnicama ljepšeg pola. Tako da smo jednim simboličnim poklonom u vidu ruže koja je na svojstven način i simbol 8. marta i jedne koverte u kojoj će se nalaziti razglednice iz Nikšića sa raznim motivima grada, odlučili da obilježimo 8. mart i budemo dio 8-martovskog poklon sajma koji se održava u Novom tržnom centru Nikšić. Također ovu danas priliku koristimo i da otvorimo i promovišemo svoju Instagram stranicu pod nazivom Visit Nikšić. Odlučili smo se za takav, da kažem, globalan naziv kako bi na najbolji mogući način privukli sve one internacionalne turiste koji žele doći i posjetiti naš grad. Udruženje Mojih ruku djelo kao organizacija koja okuplja stvaraoce i baštini stare zanate uzeli su učešće u ovoj aktivnosti. Širom novog tržnog centra postavljeni su štandovi sa rukotvorinama, cvijećem i suvenirima. Na 12 štandova predstavljeno zaista veliki broj radova, zaista vrlo kvalitetnih izvornih rukotvorina koje su sugrađanke naše dame iz Nikšića predstavile svoje radove i najbolje ono što mogu da proizvedu. U narednom periodu, pored otvaranja oficijalnog Instagram profila, turistička organizacija Nikšić će dobiti novi logo, postojeća web stranica bit će još pristupačnija, a planiran je i detaljan katalog različitih smještaja za potrebe turista u našem gradu.